U Nišu je od 11. do 13. juna na Trgu Kralja Milana održan prvi gastroturistički festival pod nazivom Naisus 2015. Ova trodnevna manifestacija okupila je majstore kuhinje iz Srbije, Grčke, Crne Gore, Bugarske, Makedonije, Slovenije, Turske, a među njima su bile i domaćice iz Svrljiga. Tokom festivala održano je više takmičenja u pripremanju jela, a podeljeno po danima održana su takmičenja u pripremanju jela u modernoj kuhinji, takmičenje u pripremanju riblje čorbe i takmičenje u pripremanju nacionalnih jela. Učesnici iz Svrljiga su na ovom festivalu pokazale svoje umeće i osvojile zapažene nagrade. Zlatnu medalju za pripremanje hrane i postavljanje nacionalnog stola dobile su Danijela Veljković i Irena Antić. Na nacionalnom stolu su bili postavljeni stari postni specijaliteti iz Svrljiga. Na našem stolu su se našle pihtije od boba, paprike punjene kupusom, pretrnica, salata od crnog luka i pasulja, pečeni crni luk, sukana gibanica sa slatkim kupusom, sukana gibanica sa krompirom, sarmice od vinovog lišća, sarmice od lista rena, pasulj prebranac, suva punjena paprika, riba, posne vanilice, medenjaci i još mnogo toga, rekla je za televiziju Laser Danijela Veljković. Drugo mesto i srebrnu medalju osvojila Irena Antić za umeće u pripremanju jela iz moderne kuhinje. Gastroturistički festival Naisus 2015. održan je u organizaciji Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niš, a deo je šireg projekta pod nazivom Mesec turizma u Nišu koji se održava tokom juna.